Takmičari kickboks kluba Bori ove godine nastavljaju sa uspesima na međunarodnim i državnim prvenstvima u seniorskoj i juniorskoj konkurenciji. Sa međunarodnog turnira u Bratislavi početkom godine vratile su se sa 2 zlatne medalje. Nešto kasnije, na Evropskom kupu u Beogradu, osvojili su još 6 medalja, a proteklog vikinda u Vrnjačkoj banji na državnom prvenstvu osvojili su 3 medalje. Zlatnu medalju u konkurenciji starijih juniora osvojio je Uroš Krstića, u kategoriji mlađih juniora srebrna medalja pripala je Petru Diniću, a bronzana Mihajlu Veljkoviću. Kao i svako takmičenje uvijek bude komplikovano, ali ovo takmičenje K1 je pritom najteže i najatraktivnije takmičenje, jer u toj disciplini dozvoljeni su udarci kolenima po predelu tela, ruke iz okreta, tako da ima tu svega, mora od svega da se pazi. Na ovom takmičenju trebao sam da imam 2 meča, ali sam imao zapravo 1. Prvo sam pobedio protivnika iz Kraljeva, iz Sloge, bio je dobar, solidan meč. Zatim drugi meč, protivnik je povredio šaku i morao da otkaže meč, tako da ako bude bilo prilike, radit ćemo na sledećem takmičenju. Osvajanjem državnog prvenstva i definitivno ostaješ kao član reprezentacije Srbije. Šta je ono što te očekuje u daljem periodu? Očekuje nas dalje. Trebalo bi da nas očekuje još svetski kup u Budimpešti, kao što se održuje svake godine, i najbitnije je evropsko prvenstvo. Imao sam 2 protivnika, čekao sam finale između njih dvojice, na kraju u finalnom meču sam izgubio protiv protivnika iz Niša. Dobar je meč bio, u zadnjoj rundi na kraju me pobedio, skupio više poena od mene. I eto. Srebrna medalja ovoga puta, pre toga nekoliko još medalja na državnim prvenstvima. Kakvi su dalji planovi ove kategorije mlađih juniora za sada 15 godina? Da, pa nadalje trebalo bi da bude takmičenje u Rumi održano u disciplini low kick. Tu se nadam da ću uspjeti da savladam protivnika, ovog iz Niša. I posle toga, ako uđem u reprezentaciju, idemo na evropsko. Pa nije baš toliko teško bilo, imao sam 2 meča, da sam pobedio drugi meč imao bi 3, pobedio bi ovo u finalu i to. Do sada kakvi su tvoji rezultati, evo da napravimo jedno sumjerenje? Za ovu godinu sam sve zlato osvajao, bili smo u Kuršumliju gde sam imao 2 meča, osvojao sam zlato i bio je zaista dobar meč. Pa smo bili na Kicklightu u Subotici i tu sam isto 2 meča imao i opet zlato. U protekle 4 godine kickboks klub Bor je imao izuzetne uspehe na svetskim i na evropskim prvenstvima, a potvrda odličnog rada je to što su takmičari ovog kluba standardni reprezentativci Srbije.